Centar za humanitarni rad Hajrat nastavlja sa izgradnjom kuće za porodicu Gašanin, koja nestrpljivo čeka dan kada će biti useljena. Odrađeni grubi radovi, u toku je izlivanje košuljice, nakon čega slijedi laminat, pločice, krečenje i opremanje. Ono što je bitno za ovu porodicu jeste da njihovo stanje, odnosno situacije, ne trpi nikakvo prolongiranje, već da čim prije moramo se potruditi da uselimo ovu porodicu. Znate da ako imamo jednog bolesnika u kući, onda cijela porodica trpi, ova porodica broj 3 člana, otec, majka i kćerka, od kojih su sve troje bolesni. To je jedno njihovo iskušenje, a drugo iskušenje jeste ta finansijska, odnosno ekonomska situacija, pa je stoga Hajrat pokrenuo ovu akciju kako bismo ovoj porodici sagradili bar dom jedan i kako bismo otklonili od njih bar jedno iskušenje. Zahvaljujući našim donatorima, mi smo tako brzo sagradili ovu kuću, a ovom prilikom ja ih pozivam da se čim prije priključe ovoj našoj akciji kako bismo ih uselili, jer zaista, kao i što rekao na početku, odgađanje nimalo nije dobro za njih. Allah Dželešanuhu je milostiv i mi trebamo biti milostivi. Allah Dželešanuhu je darežljiv, pa i mi trebamo biti darežljivi i usrećiti ovu porodicu kako bi i mi bili sretni na sudnjem danu.